Radio Televizija Bosne i Hercegovine i općina Novi Grad Sarajevo objavljuju javni poziv za iskazivanje interesa za kupovinu nekretnina u svrhu izgradnje kompleksa Kongresni centar Sarajeva. Zainteresovana lica u prijavi trebaju iskazati svoj interes, tehničke uvjete te dati okvirnu finansijsku neobavezujuću ponudu za kupovinu nekretnina te dostaviti dokaze o bonitetu i referencama za projekte veličine i tipa kao što je projekat iz ovog javnog poziva. Predmetne nekretnine nalaze se na području općine Novi Grad Sarajevo u ulici Bulevar Meše Selimovića 12 iza zgrade RTV Doma. Obuhvataju zemljište u površini od 29.534 metara kvadratnih i zgradu u površini od 575 metara kvadratnih, suteren, prizemlje, prvi sprat, drugi sprat i ravni krov, ukupne korisne površine 2.166,90 metara kvadratnih. I iste su u vlasništvu Radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Objekat Kongresnog centra podrazumijeva izgradnju hotela visoke kategorije, 5 zvjezdica, poslovno-trgovačkog centra, podzemne garaže i stambenih objekata. Pravo učešća na ovom javnom pozivu imaju sva zainteresovana pravna i fizička lica. Prijave se mogu podnijeti u roku od 30 dana od dana objavljivanja ovog javnog poziva, lično ili putem pošte, u zatvorenoj koverti na adresu Radiotelevizija Bosne i Hercegovine, Bulevar Meše Selimovića broj 12, 71.000 Sarajevo. Javni poziv će biti objavljen na službenoj web stranici BHRT-a, službenoj web stranici općine Novi Grad Sarajevo, te kontinuirano oglašavan putem radio i televizijskih medija BHRT-a. Konačan odabir najpovoljnijeg ponuđača izvršit će se ponovnim javnim pozivom koji će biti objavljen u sredstvima javnog informisanja. Više informacija dostupno je na web stranici www.bhrt.ba i na web stranici općine Novi Grad Sarajevo.